Vodostaj sprečaj ponovo je u porastu. Na području Dobo Istoka trenutno je pod vodom oko 70 hektara poljoprivrednog zemljišta na prostoru između sprečaja i magistralnog puta M4. U općini Gračanica vodostaj sprečaj na mjernom mjestu Karanovac u porastu je, a od jutro su 7 sati iznosi 349 cm, što znači da je iznad tačke odbrane od poplava koja je na 300 cm. U odnosu na mjerenje jučer u 7 sati voda staje veći za 30 cm. Na području općine Gračanica rijeka Spreča se izlila i poplavila oko 40 hektara poljoprivrednog zemljišta. Trenutno nema poplavljenih stambenih objekata. Zbog visokog vodostaja ispod nadložnjaka putna komunikacija Kalesija Gojčin je u prekidu. Saobraćaj se odvije alternativnim pravcem preko pružnog prelaza za Prnjavor općina Dobo Istok. U posljednje 24 sata na području općine Kalesija prijavljeno je i pokretanje šest klizišta, te je ugroženo 13 objekata. Klizišta su prijavljena u Dubnici gdje je ugrožen jedan stambeni objekat. Reaktivirano je klizište u naselju Muratovići koje ugrožava osam stambenih objekata, te u Hidanima i Dubnici Donjoj gdje je ugrožen jedan stambeni objekat. U naselju Babajići ugrožen je jedan stambeni objekat. Reaktivirano klizište u mjestu Čivića Brdo ugrožava dva stambena objekta. Prema izvještaju općinskog štaba civilne zaštite Čelić došlo je do reaktiviranja tri stara klizišta u mjesnoj zajednici Vražići koje ugrožavaju lokalne putave za naselja Zavide, Ledenike i Jasenike. U općini Teočak reaktivirano je staro klizište u Snježnici koje je ugrozilo jedan pomoćni objekat i lokalni put. Na području općine Gradačac prijavljena su tri nova klizišta u Mrđiđama, Gornijim i Zelinji Donjoj koje ugrožavaju stambene objekte, te klizište u Mijonici koje je aktivira na poljoprivrednom zemljištu. Na području općine Doboj Istok, lokalna putna komunikacija ka povratničkom naselju Hođići u mjesnoj zajednici Stanić Rijeka je u dužini od oko 150 metara oštećena djelovanjem klizišta, u toj mjeri da je promet gotovo u potpunosti onemogućen. Pored ove djelovanjem klizišta i odrona oštećene su ili uništene lokalne putne komunikacije u naseljima Brđani i Frkati, kao i više nekategorisanih puteva izvan zona naseljenih mjesta.